Ovog puta država izdvojila nekih 650 miliona dinara za društveni standard, a od toga 550 miliona za besplatnu rehabilitaciju svih naših penzionera na teritoriji Republike Srbije. Pravo na korišćenje besplatne rehabilitacije u zdravstveno-banjskim lečilištima na teritoriji Republike Srbije imaju svi penzioneri, korisnici invalidske, starosne i porodične penzije. Sa prebivalištem, jedan od uslova je naravno da budu na prebivalište teritorije Republike Srbije i da nemaju veće primanje, odnosno veće penzije od 30.978 dinara. Osim visine penzije, kriterijumi su i dužina radnog staža, godine korišćenja penzije i korišćenja tuđe nege i pomoći. Obuhvaćeni su i penzioneri koji imaju ino penzije, ali ukupna primanja sa domaćom penzijom ne smeju da prelazi iznos od 30.978 dinara. Takođe, svi koji su koristili besplatno banje 2020. i 2021. godine nemaju pravo da konkurišu. Oni koji su koristili 2019. godine i ranije mogu da se jave na konkurs. Sa područja Pčinjskog okruga biće obuhvaćeno 429, što se tiče Vranja to je 193, Bosilegg 22, Bujanovac 57, Preševo 42, Surdulica 45, Trgovište 14 i Vladični Han 56. Ono što je takođe bitno naglasiti da je trenutno konkurs, odnosno prijava za besplatnu rehabilitaciju koja će biti do 21. aprila i te prijave se podnose u udruženjima penzionera. Za sada te prijave rade dva ovlašćena, odnosno reprezentativna udruženja penzionera, to je Savez penzionera Srbije i Udruženje penzionera Nezavisnost. Inače, zgrada filijale u Vranju se trenutno rekonstruiše i sve se odvija prema planiranoj dinamici. Radovi bi trebalo da se završe u roku i da se do septembra ili oktobra zaposleni vrate u matičnu zgradu. Invalidska komisija je radila u toj zgradi dok su radovi dozvoljavali, a sada radi pri filijali Nacionalne službe za zapošljavanje, o čemu su korisnici obavešteni, kaže direktor Dekić.